Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, iz oblasti islamskog vjerovanja ili akide došli smo do trećeg i inšallah posljednjeg predavanja u vezi novotarija. U prvom predavanju, ako se sjećate, spominjali smo neke hadise, ajete, objašnjavali osnovu tu neku novotarija, zbog čega je ona opasna, kazali šta je novotarija i spomenuli kako su se ashabi odnosili prema novotarijama. Jer oni su najpreči, jel tako, najučeniji i oni bili sudjenici objave. Objavljuje se Kur'an, oni tu prisutni, gledaju kako se objavljuje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem radi djela, govori i oni gledaju to. Pametni ljudi, normalni ljudi zaključuju. Pa nam je to jako važno po pitanju vjere Islama da vidimo kako su ashabi razumjeli dotičnu situaciju, djelo ili govor. I šta smo kazali da je novotarija? Svojim riječima, ko će nam kazati? Ne mora neku stručnu definiciju, svojim riječima. Šta je to novotarija? Dođe sad neki čamil i kaže, čuo sam nekakve se neke novotarije, svi pričaju mi kaže novotarije. Šta je to, hađi Naile, novotarija? Šta bi mu ti kazao? Sjeti se imena kada spomenu čamil, mi smo imali Ja to imam običaj kada je čamil. I šta bi mu ti kazao? Dođu u džamiju i naučiš šta ću ti ja, jel? Šta bi mu ti kazao, da vidim? Pa, od onoga što se razumiju. Da, ko vede nešto novo u ibadete od onoga što nije bilo prije. Znači prije Isa alejhi selam što nije bilo. Prije Musa, jel? Ne. A ti si rekao prije. Poslije Muhameda alejhi selam. Muhameda alejhi selam. Ja hoću da te skrenim, a ti skrenu ode u drugu stranu. Ja sam otišao u historiju, ti ode vam malo poslije. Znači, ispravno se rekao samo zadnja setnica. Znači, neko ko uvede nešto novo u vjeru, u islam, i to u ibadete, u odnos prema Allahu dželešanu, što nije bilo za vrijeme poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ne poslije njega. Za vrijeme. Znači, dok je objava bila tu. Zašto je to bitno? Zbog toga što ukoliko bi neko nešto uveo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, to nije tako, jer nikad se nije desilo da je nešto se loše desilo pred poslanikom sallallahu alejhi ve sellem ili da je čuo da je se desilo, a da je grijeh nekakav, da je nešto što ne valja i da on šuti. Jer čim prešuti, mi smo govorili o sunnetu, to je sunnet, to se zove ikrar, prešućivanje, ili se osmijehne, ili samo prešuti i tako. To znači da je on odobrio to. Ako je u pitanju novotarija, znači neko je nešto uveo, nešto novo u ibadet, ako bi on prešutio, to bi bio sunnet. Ali čim je prešutio, čim je nešto kazao, odgovorio i tako dalje, to znači da je to nešto novo uvedeno u vjeru, a to je ono što se zove novotarija ili na arapskom el bida. I na kraju tog hadisa kaže se to, ko bude tako uradio, ko bude uveo, neće mu biti, znači, prihvaćeno, bit će mu odbačeno na sudnjem danu to djelo koje bude radio. I o tome smo nešto više govorili u prvom predavanju. U drugom, to jest prošlom predavanju, govorili smo zbog čega su se pojavile novotarije, koji su to razlozi i spomenuli nešto po pitanju opasnosti novotarija. I kao što sam kazao, danas ćemo završiti, ako Bog da, sa novotarijama i spomenuti vrste novotarija. Vrste. Što se tiče vrsta novotarija, ima ih mnogo. Ili, preciznije kazano, nekoliko. Ja sam odabrao da danas kažem samo nešto o dvije vrste, jer su mi one trenutno najprečije da nam ne bi ispalo ovo seminar o novotarijama, iako je zamišljeno bilo samo jedan ders o novotarijama. Međutim, s obzirom da se odulilo i pokazalo se i ukazala potreba, zbog toga smo proširili. Inače, kao što smo kufr radili jedan ders, širk, isto jedan ders, osim onih putevi što vode do širka. Nifak, licemjerstvo, jedan ders. Samo da se ukratko upoznamo, tako mi je bila namjera i po pitanju novotarija. Da neko ne pomisli, znači što sad o novotarijama 3 dersa, a o kufru jedan ders. A kufr je veći grijeh, je li tako? Nema većeg grijeha od kufra. I ovaj ders novotarija ili bidati bio je zamišljen i pripremljen samo kao jedan ders, međutim nije bilo to u stanju da se obradi u toku jednog dersa. Osim što bi to bilo jako suženo. A meni nije cilj da toliko bude suženo, nego da me razumijete.
Dobro. Što se tiče novotarija, one se dijele prema jednoj podjeli na ovako, broj 1, el bid'atu el haqiqiyye. Znači stvarna novotarija. El haqiqiyye znači stvarna novotarija. Pa ćemo vidjeti šta to znači. I druga, el bida el idafije. Kažem, više je ovih podjela, ali mi nećemo njih spominjati, jer nam trenutno ne trebaju. El haqiqije sa harfom qaf, el idafije, harf dad, idafije. Vi ste rekli da ništa na arapskom da pišem, pa zato pišem na latincu. Šta je to el bida el haqiqije? Znači prva ova. To je novotarija koja nema nikako uporišta u islamu. Nema nikakvog dokaza o njoj ništa. I ona je mnogo gora od ove druge. Zašto? Zato što nema dokaza nikakvog za to. Na primjer, obilaženje ili tavaf oko kabura. Ili molenje mrtvaca ili preko mrtvaca, nešto moliš od njega, doviš njemu i slično tome. Znači to nema u šerijatu nikakvog dokaza za tako nešto. Zbog toga ona spada u hakikije. Ili, na primjer, čovjek se zarekne i kaže ja ću sad samo šutiti. Neću ni pričati ništa, samo šutiti. I da to bude, znači, pokornost Allahu dželešanu, da to bude posebna neka vrsta ibadeta. Također spada u novotariju, stvarna novotarija, nema veze to sa šerijatom. Nemojte da vas buni hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojem kaže, koji je vjerodostojan, men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Onaj ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Znači, imaš mogućnost da kažeš hajr dobro, kažeš ga. Ima nešto što je vodi u hajr ili u dobro, i to kaže ako možeš. Ima nešto što je zlo, nemoj, bježi od zla koliko god možeš. Imaš ono što vodi u zlo, nije samo po sebi zlo, i to se kloni koliko možeš. Ali ima nešto što bi mi kazali ove dunjalučke aktivnosti, niti je dobro, niti je zlo. Šuti. Najbolje ti da šutiš. Znači nešto što te se ne tiče. Ako čovjek bude govorio, hajde, ne smeta, nije sporno, ne kažemo da je grije, ali bolje je šutiti. Men sameta neđah, onaj ko bude šutio, uspio je. Pa kad bi čovjek se zarekao da mu to bude posebna vrsta ibadeta, da samo šuti i da se time približava Allahu dželešanu, to je novotarija koja nema osnovne u šerijetu. Dobro. Druga vrsta novotarije je el-idafije. Ona ima s jedne strane uporište u islamu i dokazima, a s druge strane nije propisano na tom mjestu. Primjer, kada bi mi došli ovdje u našu lijepu džamiju, mašallah, na Bajram namaz i prouči neko ezan za Bajram. Jeste ikad bili na Bajram da bude ezan? Nema to. I kaže, hoćemo mi da proučimo ezan za Bajram namaz. Ezan za Bajram namaz znači spada u bida el-idafije. Znači ta neka dodata novotarija koja, zašto? Zato što s jedne strane ima uporište u islamu, u šerijatskim propisima. Jer ezan, je li on ibadet sam po sebi? Jeste, učili smo o tome. Poziva ljude na namaz. I sam po sebi čovjek prouči ezan, dobije nagradu za to. I zato mora da ima nijet. Ima li uporište u islamu? Ima. Međutim, s druge strane, na tom mjestu da čovjek prouči ezan prije Bajram namaza, tako nije propisano. Pa zbog toga to učenje ezana prije Bajram namaza spada u ovu drugu vrstu novotarija, el-idafije, to jest s jedne strane ima osnovu nekakvu sa dokazom, ali nije iskorišteno na pravom mjestu. Je li to jasno? Koji je prijevod šehto? Idafije. Bukvalan prevod je nešto dodato. Kad se nešto doda. Idafa je da se nešto, dodat nešto. Dobro. Drugi primjer za idafije, recimo poslije namaza svi zajedno uče zikr.
Estagfirullah, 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 Allahumma antes salam, wa minkes salam, tebarakta ja del jalali wal ikram. I svi uče zajedno subhanallah, subhanallah. I svi naglas to uče. Zašto je to bila idafije? Zato što taj zikr je propisan od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, malo prije smo govorili o tome kako i na koji način. Znači ima svoju osnovu u šerijatu, ali nije propisan tako da se obavlja. I zato on spada u idafije. I recimo primjer obilaska oko Kjabe. Propisano je da čovjek ako hoće da obilazi oko Kjabe tavaf, jel tako, u toku hadža, u toku umri, ili ako hoće dobrovoljno, jel tako, da obavi tavaf, može. 7 krugova. Hoće da doda još, nikakav problem. Još 7, 14, hoćeš još? Još 7, 21. Ali mora biti 7. Ali ako bi čovjek kazao, idem ja po 8, 7 i još jedan za svaki slučaj. Nema tu za svaki slučaj. 8 nije propisano, nego je 7 propisano. Pa ukoliko bi čovjek obavio na tako 8, 9 ili nešto slično tome, to je bida idafije, znači osnova je da tavaf postoji u islamu, ali nije propisano tako, što je u suprotnosti sa ovom el-hakikije, znači dovit mrtvacu ili obilast oko mrtvaca, pa to nema u islamu nikako. Kažem, da se čovjek zarekne na šutnju. Nema to u islamu, znači nije dozvoljeno da čovjek se tako zarekne. Nego šutiš od onoga nešto što ne znaš, što nećeš da pričaš, što je loše, ili nešto što je dunjalučki govor, hoćeš da budeš bogobojazan, ne smatraš to nešto posebno, nego misliš da nema potrebe da oko toga govoriš ili eventualno ne znaš ništa o toj temi, šutiš. Pustiš oni koji znaju i to je to. Dobro. Ili recimo, posle namaza da čovjek propisano da kaže 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah, 33 puta Allahu akbar i čovjek kaže idem ja po 50 puta. Ili po drugom, znači zikr može i 10 puta, može 25 puta, može 33 puta, znači bilo koje od ovo sve sunnet. Ali evo primjer 33 puta, to je standardno nekako najraširenije među ljudima. I kad bi čovjek kazao može po 50 puta, šta fali, već bolje 50 nego 33 puta ili 34 puta ću ja. Znači ti dodaš sebi nekakav broj. To spada u prvu ili drugu vrstu? U drugu vrstu. Zbog čega? Zbog toga što zikr je propisan. Ali nije propisan niti 34 puta, niti 35, niti 50, nego 33. Prije spavanja isto tako. Dobro. Ima li šta nejasno u vezi onoga što je do sada spomenuto? Primjer. Imamo, kako navode učenjaci, dva čovjeka. Hasan i Husein. I Hasan svakog dana hoće da dadne sadaku 2 puta u toku dana. Smatra to posebnim ibadetom i to je hajr, ja hoću da se toga pridržavam i to je posebno vrijedno djelo. I tako radi. I drugi čovjek, koji se zove Husein, isto to djelo radi. 2 puta dadne sadaku u toku jednog dana. I sutra i prekosutra, stalno tako radi. Ali zbog toga što želi da dobije što više sevapa, čovjek bogobojazan, hoće što više sevapa. Ne smatra to nešto sad posebnim djelom. Kakva je razlika između njih dvojice? Ima li razlike uopšte? Koja je razlika? Ovaj prvi on je novotar. Nije novotar, nego radi novotariju. Dobro? Ovaj drugi... A drugi? Ništa, on ima namjeru zato što radi. Bravo, tamam. Znači, razumijeli ste dobro, da se Allah nagradi. Prvi, zbog čega? Zbog toga što on radi, sadaku daje, ali on smatra da je to posebno vrijedno djelo i drži se toga. Znači, ti sam sebi tu nešto propisao. A ovaj drugi isto djelo radi, samo nijet mu nije taj da on smatra da je to nešto posebno djelo, da tako dadne 2. Znači, neće ni 3 ni 1, nego 2. Ne, nego hoće što više da radi uhaj, pa potreflo da svaki put dadne 2 puta. Primjeri su isti za sve ostali. Ibadet, zikr i tako dalje. Znači, nikakav problem. Svaki put dadneš po 2 puta, sad ako nema problema. Znači, razlika je ovdje po pitanju nijeta. Jesi li nešto uveo i smatraš ti posebno ili ne? Sjećate se kad smo govorili o virdu. Čovjek kaže, idem danas kazati 100 puta la havla wa la kuvvete illa billah. Ili produžen, ima još duži zikr za la havla wa la kuvvete illa billah. 100 puta. Da sam sebi kažeš to i propišeš i to se držiš tog virda, ne smeta. Problem je ako smatraš da je to posebno nešto samo da se držiš te cifre i da druge ljude pozivaš u to. To je novotarija. Ali ti da kažeš 100 puta ili da kažeš 123 puta, ma ne smeta, kaži ti sebi koliko god hoćeš.
To je isto kad čovjek se propiše od Kur'ana, idem danas proučiti džuz Kur'ana, idem 2 džuza, idem pola džuza, onoliko koliko svako sebi kaže. Ne smeta. Ali da čovjek poziva nekoga u određenu cifru koja se nije spomenula, kao što je poslije namaza 33 puta subhanallah. Tačno se traži taj broj, nije dozvoljeno mijenjati taj broj. Dobro. Druga vrsta podjele novotarija je shodno ubjeđenju čovjeka. Ovo malo prije nije bilo u vezi ubjeđenja, nego opća podjela. A ova druga je shodno tome u šta je čovjek ubjeđen. Prva vrsta shodno ubjeđenju je el bid'a el i'tiqadije. A druga je el amelije. Ko zna arapski, znači odmah zna o čemu se radi. El i'tiqad znači ubjeđenje. Vjeruješ u nešto. To je akida, tako. Znači, novotarije vezane za akidu, za ubjeđenja koja se nalazi u srcu. Nema veze sa djelima nikakvim. Ništa se tu ne radi. Samo ili vjeruješ ili ne vjeruješ. I to je mnogo opasnija novotarija, ta vezana za ubjeđenje od ove druge. Na primjer, imamo sekte koje se pripisuju islamu, o tome smo govorili, ako se sjećate nekad na početku ovog našeg kursa ili seminara, spominali smo sektu koja se naziva Haridžije ili Havarić. Oni između ostalog su poznati po tome što zastupaju mišljenje da čovjek koji uradi veliki grijeh izlazi iz vjere odmah, direktno. Šta znači to? Ne daj Bože čovjeka, vidimo sad Ahmeda, uzme pivu, alkoholnu, ne bez alkoholnu pivu i saspe, znači popio se alkohol, gotovo, čafir odmah. Izlaziš iz okvira islama i gotovo, za tebe džehennem i nimaš šta drugo. Što je neispravno. Znači, to je i'tiqad, ubjeđenje da čovjek ako uradi taj veliki grijeh, popio alkohol, učinio nemoral sa ženom, kamatu koristio, ili je ovaj najpoznatiji među nama veliki grijeh, gibet i nemimet, znači da pričamo svašta o drugim muslimanima, čak i ako je istina, a njega nema tu, veliki grijeh, gibet. Ako je istina, veliki grijeh. Ako je neistina, još veći grijeh. Ako želiš sa time da ih zavadiš, još veći. Nemimet. Dobro. Čovjek uradi nešto od toga i kaže, ako si ogovorio, znači izlaziš iz vjere islama, tako kažu Haridžije. Što je svakako neispravno, nego ispravan stav ehlu sunneta vel džemata i naših ispravnih prijedvodnika je da čovjek uradi veliki grijeh, je veliki griješnik i nije izašao iz okvira islama. Još uvijek je musliman. Treba da se pokaje svakako. Veliki grijeh učinio, ne treba omalovažavati grijehe, ali nije izašao iz islama, ne treba čovjek ići ni u jednu stranu ni u drugu. Suprotno njima, to je znači u vezi ubjeđenja, suprotno njima pojavila se sekta koja se nazivala i naziva kako? Murdžije, bravo. Jazakallah khairan. Murdžije, to je sekta suprotna Haridžijama. Kažu, ne da čovjek uradi mali ili veliki grijeh, ne da to šteti imanu, nego to ne šteti nikako. Znači, može i Džibril, ali se, Muhammed s.a.v. kao najbolji čovjek, Džibril kao najbolji melek, Ebu Bekr, najbolji od svih ljudi, mimo poslanika, vjerovjesnika. I neko od nas, svi isti iman imaju, bez obzira šta radi. Bitno je, kaže, čisto srce. I ovako na srce pokaže, mašala, samo neke čista duša i čisto srce, a možeš raditi šta hoćeš. Tu je, znači, ubjeđenje. Novotarija vezana za ubjeđenje koja ne ima osnovi u šerijetu. To je neispravno. Ili muatezile koji kažu, čuli ste za muatezile, govorili smo o njima, oni imaju specifično svoju, kažu za čovjeka koji uradi veliki grijeh. Kaže, je li vjernik ili je nevjernik? Šta oni kažu? Nije ni vjernik, ni nevjernik. Kažu, el menzile bejne menziletein, pa su po tome postali poznati. Znači, stepen između dva stepena. Znači, uradi veliki grijeh, ne mora uradi čovjek, ne daj Bože, ili kamatu. Kaže, niti je vjernik, niti je nevjernik. Pa dobro, što ćemo sa njim? Ali kad umre, kaže, ide u vatru. Znači, oni su postali, znači, kao, imaju jednu tu specifičnost, znači, po pitanju toga. Znači, svi spomenuti primjeri i mnogi drugi, znači, vezani su za ubjeđenje. Nema rada nikako, samo vjeruješ da je tako ili ne vjeruješ. Dobro.
I druga vrsta novotarija je el bida el amelije. El amel znači rad. Ili ledina amenu wa amilu sal. Osim oni koji vjeruju wa amilu sal, radi dobro djelo. Znači el amelije vezani su za djela. Što se tiče ove druge vrste novotarija el amelije ili vezani za djela, ona mogu da imaju svoje uporište u islamu, u šerijatskim propisima, kako ste to mogli vidjeti iz prethodnih primjera. Međutim, pojavljuje se novotarija zbog jednog od 6 razloga, pa ćemo ih zapisati ukratko. Prvi razlog zbog čega to djelo koje u osnovi ima u šerijatu, u islamu, osnovu, zbog čega postoji novotarija, jedan od razloga je razlog. Razlog. Na primjer, čovjek uzme za svoj rođendan ili za rođendan poslanika sa Mevlusu i kaže ja ću svakog svog rođendana postiti. Ili neko u Mekki stanuje ili blizu Mekke i tako dalje, ili došao na umru pa obavio umru i taman dođe njegov rođendan, ili neki drugi dan kojeg on kaže za sebe poseban da mu je godina braka ili slično tome i kaže ja ću sad odo na umru. I kad god dođe taj dan ja odo na umru. Pa je to novotarija ili bidat zbog čega? Zbog razloga. Razlog koji je, nije u pitanju nešto drugo, nego razlog je taj rođendan, razlog je godišnjica braka, razlog je neki treći datum. Zbog čega postoje novotarija? Zbog razloga koji se desio. A u osnovi da čovjek posti, to je veliki sevap, da čovjek posti dan na Allahovom putu, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, udarit će ga to dobro djelo. Udarit će ga taj post od 2-70 godina. Iako se prvenstveno u hadisu misli fi sabilillah na Allahovom putu u džihadu, učenjaci kažu da podrazumijeva i mimo džihada, ali prvenstveno se misli na džihad. Dobro. Drugo je vrsta. Vrsta. Kao na primjer da čovjek hoće da zakolje kurban. Osnova za kurban je da se zakolje šta? Deve ili kamele, ali tako? Krava i sitna stoka, znači ovce i koze. I dođe čovjek hoće, kaže ja odo konja da zakoljem kao kurban. Ili kokoš recimo, ili slično tome. Pijetla kako i osjeća mu glavu, znači to je zabranjeno. Zbog čega? Zbog toga što je to novotarija. Klanje kurbana, vidimo opet, ima osnovu svoju u propisima šerijata, u islamu. Klanje kurbana, tako. Veoma poželjno djelo. Međutim, zbog toga što si ti izabrao vrstu koja nije propisana, zbog toga postaje novotarija. Znači sad nije zbog razloga, nego zbog vrste. Treće, broj. O broju smo već malo prije spominjali. Kao na primjer da čovjek obavlja tavaf. Znači propisano je 7 tavafa, to je 7 krugova oko Kjabe, a čovjek kaže idem ja 8 za svaki slučaj, idem 9 i slično tome. Znači broj koji nije propisan, odnosno bolje kazano ovako, tavaf je propisan, ima svoju osnovu u islamu, ali nije propisan broj 8, 9 ili 6, nego 7. Dobro. Četvrto je kakvoća. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je obavljao ibadet, to abdesta, svaki put je znači donio nijet da će uzeti abdest, znači odo uzeti abdest, to je dovoljan nijet i opere šake tako, usta, pa nos, pa lice, pa ruke do lakata sa laktoma, pa potari mes po glavi i opere noge do članaka i članke, ako nije uzeo mes. I stalno tako radio. I sad dođe čovjek, recimo, zima napolju, idem ja prvo oprat noge i da lijepo obučem cipele i tako dalje, i onda ću uzeti, ne znam, nija oprat ruke, pa ću onda, ne znam, lice, pa ću poslije toga malo kapu da ne pokvari kosu i tako dalje, žena da ne pokvari kosu ispod marame i slično tome i promijeni redoslijed. Pa vidimo da je abdest i ibadet ima u osnovu islamu, ali da se preokreni ta kakvoća, da ti sad opriješ noge, pa ruke, pa lice, znači ta kakvoća da se promijeni taj redoslijed, to je zabranjeno. To spada u novotarije koji se tiču dijela. Peto je vrijeme.
vrijeme. Primjer da čovjek boravi na Arefatu, a boravak na Arefatu je kojeg datuma? Bili ste na hađu svi? 9. Ramazana, tako? 9. Zulhidžeta je propisano tada, hađija mora biti na Arefatu. Mora. Bolestan, neka je bolestan, mora doći. Na nosilima, mora. Imaju tamo one hitne pomoći i dovezu bolesni. Iz bolnice i dovedu na Arefat da budu. Da je Allah nagradi što se bavi time i vodi računa. Dobro. I dođu ljudi i kažu idemo mi 8. Zulhidžeta, za 9. Zulhidžeta, vruće, gužva, svi se saberu, ma ne možeš disat, ne možeš hodat, hajde mi 8. Može li 8? Ne može. Zbog čega? Zbog toga što je vrijeme bitno u šerijatu, u islamskim propisima, traženo je da bude 9. Zulhidžeta da se bude na Arefatu. I mora se tad biti. Ne može 8. ne može 10. Tu noć poslije Arefata, noć pred Bajram, da se bude na Muzdelifi, osim izuzeci koji postoji. Znači, tako je traženo. Ne može čovjek da kaže, odo ja sad na Arefat, sad na Muzdelifu i tako dalje. Nema pravo zbog čega? Zbog toga što je vrijeme. Pa vidimo da je dan Arefata propisan i najbolji dan u godini ili jedan od najboljih dana u godini, ali stojanje na Arefatu mora biti 9. Zulhidžeta, nije dozvoljeno bilo kojeg drugog dana. Usput da kažemo, neki je šije, da ne kažemo sve, neki je šije dođu na hadž i odu subhanallah 8. Zulhidžeta na Arefat. Samo neki je kontra ehlu sunnetu. Znači, 8. Zulhidžeta muslimani svi iz čitavog svijeta 8. Zulhidžeta, oni koji hoće da slijede sunnet, koji imaju olakšano, koji imaju mogućnost, odošli na minu 8. Zulhidžeta, tako je poslanik sam radio. A oni 8. Zulhidžeta već budu na Arefatu, idu ispred nas. A onda 9. Zulhidžeta se kreće, jel tako, na Arefat, do podne da se bude na Arefat, pa onda da se uđe na Arefat na podne, ako je čovjek u mogućnosti tad, ali ne, oni su završili s Arefatom, juče je gotovo. Tako da Allah je sam sačuvao, znači čista uvijek kontra ehlu sunnetu wal džematu. I zato ima jedno pravilo, možda nepisano, kažu kad dođe šija u mjesto gdje je ehlu sunnet, a nema šijskog nekog šeha i učitelja. Od koga će fetvu uzeti? Šta će onda? Kaže, pogledaj kako rade ehlu sunnet i uradi suprotno. Allah sačuva. Dobro, to što se tiče vremena. I na kraju, mjesto. Mjesto. Kao na primjer, da čovjek obavi itikaf. Itikaf je boravak u džami, posljednjoj trećini Ramazana, to je posljednjih 10 dana Ramazana, u jednoj od Allahovih kuća, to jest u džamijama. Zbog čega? Da se osami sa Allahom radi ibadeta. Ne radi nečeg drugog, dosadlom, napolju, negdje frka uvijek nekakva, odo malo u džamiju. Ne, samo zbog ibadeta. I osami se u džamiju i to je posebna vrsta ibadeta koju je poslanik sallallahu alejhi ve selleme obavljao. Međutim, dođe čovjek i kaže, što moram ući u džamiju, lakše mi je kod kući, nekao 10 dana neću makiti iz kući. Sve ću se čuvat što treba propisa, neću biti sa suprugom i tako dalje. I kada hoće u džamiju. Ili čovjek radi negdje u bolnici ili na nekom radnom mjestu i slično tome, znači ne može. Zašto? Zato što itikaf traženo je mjesto u šerijatu, u propisima da bude džamija. Mora biti u džamiji gdje se klanjaju 5 vaktova i džuma. Znači tu mora biti, nije dozvoljeno negdje drugo. Pa je to znači itikaf u osnovi propisan, ali nije propisano mimo džamija. Ima li šta nejasno već ovoga? Dobro. Drago mi je da nima ništa nejasno. Koji pođe ulaze lijepe novotarije. Sad će nam doći. Evo sad će nam konačno doći lijepe novotarije. Sljedeća tema, kratko, kako se suprotstaviti novotarijama. Mnogo je načina, a nešto od toga ćemo spomenuti. Prvo, stalno i konstantno pojašnjavanje ljudima osnova islama. Prije svega podrazumijeva se šehadeta, 2 šehadeta. Da čovjek razumije šta znači da nema drugog Boga osim Allaha, istinskog božanstva, nema drugog osim Allaha, i da je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posljednji njegov poslanik i rob. Šta to znači? Kad ljudima tu pojasniš, evo mi smo o tome već govorili tako mnogo puta, tako da sad
ne uzmamo vrijeme posebno za to. Čovjek ako se nauči ta dva šehadeta, tu je srž naše vjere. Sve ostalo dolazi poslije toga, ali tako? Čovjek nema potrebe da klanja ako nije ušao u islam, ako nije izgovorio šehadet. Može klanjati, što kažu, do kijameskog dana, ništa od tog nema. Mora šehadet izgovoriti. Osim ako je čovjek rođen u islamu, onda ne mora. Govorimo za ljude koji su prihvatili islam. I čovjek ako ispravno nauči kako vjerovati u Allaha, mi smo kazali da čovjek ispravno vjeruje u Allaha, podrazumijeva šta? Broj 1. Ajmo obnavljanje, pretest. Da čovjek ispravno vjeruje u Allaha, podrazumijeva broj 1 šta? Šartove. Broj 1, hajde. Da je normalno. Ako ja reknem vama, onda ćete se sjetiti. Allah gospodar. Bravo. Da je Allah Đelešanuhu gospodar. Drugo, je gospodar svega. I o tome smo govorili detaljnije. Drugo, kako ćeš vjerovati u Allaha? Šta to podrazumijeva? Da sam njemu čini ibadet. Da samo njemu činimo ibadet. Treće, Da vjerujemo u njegove imena i svojstva. To su te tri vrste tevhida. I kod nekih učenjaka, pogotovo u savremenom doba, da vjerujemo da Allah postoji. Jer ima ljudi ateista koji kažu uopšte Allah ne postoji. Pa im dokažemo na načine, kako su to učenjaci spomenuli, da Allah dželešanu postoji i onda ove tri vrste tevhida. I ljudi se poduče, znači to je osnova vjerovanja, jel tako? Možda sad nekome izgleda, ma šta je to, sad nešto posebno tu ima, pa tu svi znamo. Vjerujte da ne znamo. Masa muslimana i praktičara u vjeri. To iz iskustva, 100% vam kažem. Masa ljudi ne znaju uopšte o ovome. Ako šta zna, možda će samo nabrojati ovako kada tevhid rububije, tevhid uluhije, tevhid esmaje vesfat. A neki će kazati tevhid esmaje sve. Ja, i šta je sad to? Pa što je odmah, tako smo učili, Mejtefu. I šta to znači? Ne govorimo mi o Mejtefu, ne govorimo o tome da se nabroji. Govorimo o tome da se bori čovjek protiv novotarija ako nauči ispravno ova dva šehadeta. Ako to ispravno nauči, neće imati problematike po pitanju ovih sekti, niti Haridžija, niti Šija, niti Muatezila, niti Murdžija koji smo ispomenuli. I mnogi drugi koji su došli poslije. Kaderija, znači ljudi ne vole u kader. Dobro, mi naučimo kako se vjeruje u Allaha. Da to, jel tako, podrazumijeva, imamo šest ruknova imana, jel tako? I naučimo da je jedan od ruknova imana, da čovjek vjeruje u odredbu dobra i zla, jel tako? Dobra, loše. I čovjek se poduči. I mi imali posebno predavanje o tome. Spomenuli smo nešto od toga i ti uzmiješ to što si sad naučio, vjeruješ u to ispravno, jel tako? I nemaš problema po pitanju kaderija. Zašto dođe neko ko ima problema s tim kaderijom? Nije naučio, ne zna kako. I kaže, ne zna Allah dželešanu ništa dok se ne desi. Kad se desi, onda i on zna. Stakfurullah. Kufr, djelo kufra, čovječe. I tako dalje. Kazali smo o tome nešto. Znači, čovjeku pojasniš ili ljudima pojašnjavamo što je moguće više šehadeta dva, šta to znači, slijedjenje poslanika sa sam također. Govorit ćemo o tome u sljedećem predavanju, inšala. Detaljnije, ruknovi vjerovanja u poslanika sa sam, šartovi vjerovanja u poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kad to čovjek razumije, neće imati problema sa novotarima. I zašto sad vi nemate problema sa novotarima? Zato što dolazite na predavanja, slušate negdje kod kuće ili na nekom drugom mjestu o tome i alhamdulillah nema problema. A onaj ko ne sluša, niti ovdje, niti na nekom drugom mjestu, ne sluša o tome, ne čita u knjigama ispravnim, zato padne u novotariju i uvodi nešto novo. Nije zadovoljno sa islamom, pa uvodi nešto drugo. Iako to neće tako da kaže. Ali čim se uveo nešto drugo u islam, što nije od njega, što će ti to čovječe? Dobro. Drugo, kako se suprotstaviti novotarijama? Pobijanje novotarija sa čistim, jasnim dokazima. Prošli put koji je bio na predavanju, može se prisjetiti da smo govorili o hadisu men senne sunneten haseneten fil islami felehu ežruha u ežru men amile biha ila jomil qiyame. I drugi dio hadisa, znači onaj ko uvede u islam lijep običaj ili lijep sunnet se kaže, ima nagradu zato što je uveo i svi oni koji ga budu slijedili do sudnjeg dana. A da se njihove nagrade neće umanjiti u drugom hadisu. I ko uvede nešto loše, ima grijeh zato što se uveo nešto loše i svi oni koji te budu slijedili do sudnjeg dana, a da se njima neće umanjiti nagrada. O tome smo govorili, pa zato malo ubrzavam to. I dođe čovjek i kaže men senne sunneten fil islami, kaže onaj ko uvede lijepu novotariju u islam, kaže ima nagradu. Kako lijepu novotariju poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ko uvede lijep sunnet? Kako ćemo odgovoriti? Jasnim, preciznim dokazima kažemo da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme tu rečenicu izgovorio s povodom. I spomenuli smo prošli put, eto ponovit ću ukratko za one koji nisu bili. Dolaze goli, bosi ljudi
u Medinu za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je vidio tako, snuždio se poslanik sallallahu alejhi ve sellem, popio se na minber i kazao: o ljudi, pozvao Bilala da zovne ljude, kaže: o ljudi, udjelite kogod šta može, i spominje, udjelite od pšenice, od ječma, pa sve dok nije kazao udjelite pa makari pola hurme. Ništa nemaš, donesi šta god imaš. Kad je to čuo jedan od ensarija, kaže, uzeo je punu vreću, punu nekakav zavježđaj i vuko, i kaže, napravila mu se crta na ramenu. Toliko je težak bio taj zavježđaj i kaže, dođe pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže: evo Allahu poslaniče, ovo je znači u hajr. Kad je to vidio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ozarilo mu se lice, bilo mu drago, subhanallah. I onda je kazao: onaj ko uvede lijep sunnet, men senne sunneten haseneten fil islami felehu eđruha wa eđru men amile biha ila jomil qiyame. Onaj ko uvede lijep običaj, lijep sunnet u ovaj islam, ima nagradu za to i oni koji ga budu slijedili. Hadis koji smo spomenuli malo prije. Pa mu je kazao to zbog toga što je on prvi koji je uradio sunnet. A koji sunnet? Dao sadaku. A sadaka ima uporište u islamu, pa ne možeš kazati da je to kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ko uvede lijepu novotariju, kad to nije novotarija, sadaka je od sunneta, to je dobro djelo. Pa govorimo o tome kako da čovjek pobije novotarije sa dokazima. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo ovaj hadis, ovu rečenicu izgovorio zbog povoda o davanju sadake. Kada su to vidjeli ashabi, svi pohvalili i da ponesu šta god mogu. Allah te nagradio, hadžija. Bismillah. U vezi ovog hadisa, nije vezano za notarije, nije vezano za temu, ali jako je bitno. Čovjek, ukoliko bude inicijator nekog projekta, nekog hajra, nekog sunneta, dokazi ovaj hadis, i ti prvi budeš inicijator i pokreniš to, kogod bude uradio za tobom nešto, imaš nagradu njegovu, sve do sudnjeg dana. Recimo, evo ovaj naš program. Onaj ko je osmislio ovo, ko je došao da ide, šta mislite da zovemo čovjeka da nam drži predavanja svake nedelje? I kažu ljudi, pa nije loše su malo, šta misliš ti, pa što, hajde tamo, sjednu, dogovore se i uđu u projekat. I kažu, hajmo, kaže tom ideju, hajmo taj projekt i završi se projekat. I idu predavanja, recimo, ili neki drugi hajr, ne smeta. Ali nije isto onaj ko je kazao šta mislite kad bi to napravili. I onaj koji se pokrenuo iza njega. Onaj prvi i onaj drugi nikad nisu isti. Jel' tako? A kamo li onaj tamo 100? Svi oni imaju hajr, nije sporno, ali onaj koji je men senne sunneten filista, onaj koji uvede taj sunnet, prvi on krene s time, ima nagradu zato što je uradio i svi oni koji ga slijedi. Razumijete? Sjećate se Ukaše ibn Muhsina radijallahu anhu, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio o ljudima koji će ući u džennet bez polaganja računa, subhanallah, i bez kazne. Ukaša odmah u tom sjelu kaže: o Allahu poslaniče, moli Allaha da ja budem od njih. Kaže: ti si od njih. Kusta da drugi kad je vidio to, kaže: Allahu poslaniče, moli da Allah da i ja budem. Kaže: sebe kake biha Ukaše. Kaže: preteko te Ukaše. Gotovo je, moraš biti prvi. Pa hoćeš nekakav hajde, ti budi prvi. Ovo samo govorimo za ljude koji imaju visoke ambicije, koji imaju visoke želje po pitanju rada, dobrih dijela. Za ljude koji su lijeni ne govorimo o njima, oni su druga priča. Nego govorimo o tome da šerijatski tekstovi, kuransko-hadijski tekstovi govore o tome wasariu ila magfirati, wasabiqu ila magfirati. Požurite, različiti glagoli, požurite ka oprostu Allaha i džennetu koji je obećan, koji je prostranka nebesa i zemlje. Znači, govori se o tome da se požuri, badiru, sve glagoli koji upućuju na to da požuriš, da uradiš neko dobro djelo. Ali ovdje ono što je nama specifično, a to je da onaj ko bude inicijator nekog projekta dobit će nagradu. I da Allah sam sačuva i suprotnost toga, onaj koji prvi kaže ajmo raditi nekakav grijeh ili nešto što ne valja, imaš grijeh za to i svi oni koji te budu slijedili. Primjer. Nećemo velik primjer, hajde ovako nešto što bi moglo proći. Da Allah sačuva. Da Allah sačuva, može proći, sam mislite to. Imamo ova naša predavanja i sad dođe Hadži Čamil i kaže: šta mislite, poslije svakog predavanja lijepo sjednemo, popijemo kafu i uz kafu lijepo pregledamo jedan dobar film. Šta ima veze? I ljudi se pogleda ovako, čekaj za dersa, a dobro nije za dersa, lijepo smo naučili, šta ima veze, popijemo kafu, iskahvenšijemo kolači i tako dalje i pogledamo sat i po film. Akcioni neki, nećemo sad tam nešto, akcioni.
hajde ne kažemo da je haram. Nećemo sad govoriti je li haram ili nije. Ajde nek bude da to nije baš lijepo, jel tako, malo mekruh, nije baš poželjno. Pogotovo ne daj Bože u džamiji ili nekim džamijskim prostorijama gleda film, a džamija napravi radi ibadeta. I zbog toga što se svega nalazi u filmu, znači te nemoralne scene, muzika, nasilja, ubijanja, gubiš vrijeme i slično tome. I sad ti svaki put, recimo tu, poslije kahvensanja, poslije dersa i mi počnemo gledati film. Onaj koji je kazao šta mislite da to uradimo, nije isti kao svi mi koji ostanemo tu da gledamo. Razumijete li? Znači mi svi koji ostanemo da gledamo imamo svoje grijehe shodno tome koliko smo napravili grijeh po pitanju toga. Ali onaj koji je prvi kazao šta mislite da to uradimo, hajde ba šta ima veze, razumiješ? Sve uvijek nešto šta ima veze. Kad hoće čovjek sebe da malo udovodi, onda šta ima veze. On ima grijeh zato što je uveo, ali grijeh svih nas koji to gledamo. Namjerno nisam htio reći neki primjer da ne bude baš nešto. To je to po pitanju, znači, ovog hadisa. Gdje se vratimo na to, znači, pobijanje novotarija dokazima. Pa smo spomenuli ovaj hadis, znači, ko uvede nešto u islam, znači, što je dobro, ima nagradu za to. Gledanje fudbala u džematskim prostorijama. Jest, gledanje fudbala. Direktno gdje se klanja, tu se gleda fudbal od Bosne. Kad doći u džamijske prostorije i gledati utakmicu, to je katastrofa. Ako čovjek već hoće da gleda kod kuće, da ga niko ne vidi i nek nikom ne govori. I nek ima za sebe to što gubi vrijeme i tako da. Isto i kad bi Bosna igrala, čak i Hercegovina. Treći način kako se suprotstaviti novotarijama, detaljnim pridržavanjem za Kur'an i sunnet. I to je jasno. Što se više i detaljnije držiš za Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, nema prilike za novotarije. Nema kad držiš se propisa vjere. I to je pravac ehlu sunneta vel džemata. Pravi musliman, eto da ne kažemo ehlu sunne ovo, pravi musliman, Kur'an i sunnet. I četvrto, kako se suprotstaviti u vezi Kur'ana i sunneta, slijedjenjem ispravnih prethodnika, prije svega ashaba, zatim tabina i svi ostalih generacija koji su došle od učenjaka. Svi ostali učenjaka koji su došli iz ostalih generacija. Znači, pogledaš Kur'an i sunnet, kako su to razumjeli prve generacije i učenjaci koji su došli poslije, pa to je put do dženneta. Ja šta je drugo put do dženneta ako nije to? Zašto, kako se ovo suprotstavljaš i boriš protiv novotarija, što je svakako negativno, novotarija je negativno, to smo već riješili. Zbog toga što si saznao pravi put i ne treba ti nešto drugo mimo toga. Dobro, i imamo još temu koju je Hadžija već napomenuo, kaže šta je to lijepa novotarija? Ima li u islamu lijepa novotarija? Mi smo već iz prvog predavanja, eto, pa čak i do sad, već razumjeli da nema lijepe novotarije. Zašto? Prvo, zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u dijelu hadisa, čujete ga na hutbi, wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Dio hadisa, kraj hadisa, svaka novotarija je zabluda i svaka zabluda vodi u vatru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je izgovorio tu rečenicu, taj hadis, nije tu došao sa nekim izuzetkom da kaže osim to i to. Niti u nekim drugim prilikama nije došao sa osim, nema izuzetaka. Svaka novotarija. I pored toga neki učenjaci koji su od ehlu sunneta vel džemata razumjeli su iz drugih tekstova i događaja da ipak postoji lijepa novotarija. Nećemo spominjati učenjake koji su to kazali, iako su poznati, međutim, ispravno je da su pogriješili u svom ičtihadu. Zašto? Kako znamo? Zato što pogledamo sve učenjake što su kazali. Jer nema učenjaka koji je sve živo kazao ispravno. Mora negdje pogriješiti. Znači, šta znači ičtihad? Jeste čuli za ičtihad? Šta znači ičtihad? No, imamo Kur'an, ima hadis i on veliki učenjak, veliki alim, ne nešto onako malo pomalo, veliki ali i on sad razlučuje ovako ili ovako. Šta je jači dokaz, šta nije jači? Jesu hadisi ispravni, nisu? Je li hadis daif ili nije? Znači, on i dođe do zaključka onako kako on zaključi, taj veliki alim, on mora to da slijedi i mora to da tako kaže. Ne može da slijedi alim veliki mučtehid, ne slijedi drugog mučtehida. Mi obično slijedimo alime, ali oni ne slijede jedan drugog. On je došao do dokaza da je to ispravno. On mora to slijediti. Ako dođe do sljedećeg dokaza, vidi da je ispravno nešto drugo, ostavlja ono, ide, znači slijedi dokaze. I u svakom tom ičtihadu, ičtihad znači ulaganje truda u jeziku. Znači u tom traženju ispravnog propisa pogriješi.
Ovo vas navodim da vidite otprilike kako su to neki učenjaci koji su od ehlu sunneta pogriješili po pitanju toga. Ispravno da nema lijepe novotarije. A oni koji kažu da ima lijepa novotarija, oni spominju u 3 slučaja da se ta lijepa novotarija spominje. Prvo u ibadetima. Prvi primjer zato je obilježavanje rođendana poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je ono što se naziva mevlud, je li tako? Mevlud znači na arapskom rođenje, rođendan. Što bi mi kazali rođendan? Što je sporan mevlud? Zašto se on podrazumije u ibadete? Znači on nije običan, on je spada u ibadete. Prvo, ne zna se pouzdano kad je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rođen osim 2 stvari u vezi njegovog rođenja. Prvo, šta? Rođen u godini slona. U godini slona, kad je Abraham došao sa svojom vojskom iz Jemena da uništi Kaabu te godine i nije uspio, ta godina se u historiji zove godina slona. U toj godini se poslanik sallallahu alejhi ve selleme rodio. I drugo što se zna da je u hadisu kazao da je rođen u ponedjeljak. Jevmul Ithnin, znači ponedjeljak. I ništa više se ne zna. Ne zna se ni datum, znači dan, koji datum, niti se zna mjesec, pouzdano. Nema pouzdano. Spominje se 8. Rabiul Awwal, spominje se 12. Spominje se, čini mi se 20. Najbliže je da bi bilo 12. Najbliže. Spominje se mjesec Rabiul Awwal, spominje se Ša'ban, spominje se Ramazan. I najbliže kod učenjaka i historičara je da je to Rabiul Awwal. To je najbliže, ali nema dokaza da je 12. Rabiul Awwal. Dok s druge strane, datum njegove smrti je svakako bez razilaženja 12. Rabiul Awwal. Ko će nam kazati šta mislite, šta bi mogla biti mudrost, subhanallah, najveća ličnost na svijetu u historiji čovječanstva, veća i od Adama alejhi selam koji je otac čovječanstva. Rodio se da mu ne znamo kad se rodio. Šta mislite, šta bi moglo biti? Upravo ovo. Koji? Da se vežu neke stvari za taj dan. Dobro. Ima nešto drugo? Oni nisu pridavali važnost takvim događajima. Jeste. U to dobu. Ovo bi moglo biti bliže zbog čega? Rodila se neka beba u pustinji negdje tamo u Meki. Zove se Ahmed, zove se Muhammed. On sin Abdullaha. Ostade siroče, nekakav mine, pa haj ga kod djeda, pa kod amidže, pa da se brinu siroče, jedna neka. I nakon određenog vremenskog perioda postade neki dječak, pa omladinac, pa išao čuvat ovce ljudima, pa bavio se s trgovinom, pa dođe Hatidža, pa oženi Hatidžu, pa ode opet u Šam na tu trgovinu. Rodilo se neko djeto prije 25-30 godina, ko će o tom voditi račun? Dobio objavu u 40. godini, tad postade ličnost. Tad zbog tog poslanstva. I nisu ljudi zapamtili tada uopšte kad je on rođen. Nije to bilo potrebno uopšte neka... Zato ne samo poslanik sa svi ostali učenjaci i velikani, ne znaš kad se rodio, osim ako su nekad poslije došli. Ili uglavnom se ne spominje kad se rodio, nego se spominje kad je preselio. Zato što si sad postao velikan, govorimo historijski, ne govorimo sad kad se bilježi kad se rodio čovjek, govorimo unazad u historiju. Znači, kad je čovjek postao velikan, velika ličnost, onda mu se zabilježi zbog toga kad je došao na dženazu, kad je umro i tako dalje. Postao neko i nešto, pa se vodi računa o tome. A da je Allah htio, on bi nama to objavom... A bravo, da je to bilo potrebno, Allah Đelešan bi to objavio, ili bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem naravno opet objavom kazao, rodio sam se tad i tad i to je to. Dobro, to je što se tiče mevluda, znači za koji kažu da je lijepa novotarija, što je neispravno. Zbog čega je neispravno? Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao svaka novotarija je zabluda. Sljedeći primjer za ibadete, izgovaranje nijeta prije namaza. Da čovjek kaže prije podnije, prije kindije i tako dalje, ne vidi to jedno sali lillahi ta'ala salata, znači hoće da nanijetiš, znači to je neispravno, vezano je za ibadete i neispravno zbog toga što u sunnetu nije došlo tako. Nego je nijet u srcu, hoćeš da klanjaš, dođeš i klanjaš. To što si došao da klanjaš, to je nijet. O tome smo govorili. Također, novotarija vezana za neke učenjaci koji kažu da je lijepa novotarija, što je neispravno, kad čovjek odlazi od Kaabe, ne znam jeste to vidjeli kad ste bili na hadžu ili na umri, čovjek odlazi od Kaabe. Evo recimo ispred mene je ovako Kaaba i on zadnji put je u Kaabi, gotovo. Odlazi iz svojoj kući, neđe tamo u neku svoju državu i on ovako ide. Ili dovi.
ide unazad. I sve unazad. Iz nekog velikog poštovanja prema Čabi neće da joj okrene leđa. To je svakako novotarija. To poslanik sa sam, poslanik sa sam nije živio u Meki. Medini živio, tako? Nakon što je učinio hidžu. Nikad to tako nije radio. Ashabi koji su dolazili iz Medine iz drugih mjesta, nikad niko to nije tako radio. Tako da je to novotarija. Ali eto, za neke koji kažu da je lijepa, spada u lijepu. I također u vezi mevluda, to znaju ovdje koji su prisutovali na mevludu, ustaje se posebno. Znači, dolazi, tada kad se spominje u tom nekom hvalospjevu ili kako već, spominje se rođenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda ljudi svi ovako ustaju. Sva džamija ustane. I muški i ženski, svi ustaju. Kažu, dolazi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kako dolazi? Čeka, ako dolazi u džamiju i plus imamo i vam u drugom mesčidu isto mevlud, jel tako? U isto državi, svi imaju mevlud, jel tako? Dolazi tebi, jel dolazi njima? Kad dolazi njima? Svima dolazi. Čekaj, subhanallah, pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad je bio živ, nije mogo, ako je bio u jednoj džami, poslanik sallallahu alejhi ve sellem džami, nije bio u Tajfu u to vrijeme. Kad odi u Tajf, nije bio u Meki. Kad je u Meki, nije bio u Medini. Znači, normalno rezonovanje, on je bio samo čovjek. Kad je bio na tom i tom mjestu, nije bio na drugom. Kad je bio živ, pa su neki kazali tako ovi koji su novotari, kaže, a kako tek sad kad je mrtav, kaže, čuj mrtav, kaže, ćeš kazati da poslanika sa sve da je mrtav, estagfirullah. Kaže, pa kaže, Allah dželešanu kaže u Kur'anu, inneke mejitun wa innehu mejitun. Kaže, ti si mrtvac, umrijećeš. I oni će pomrijeti, svi ljudi. Osim Allah dželešanu tako. Kullu men alejha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sve na njoj na zemlji što ima će nestati, proći, osim lica toga gospodara. Osim Allah dželešanu. Znači sve će nestati. I kaže Allah dželešanu za poslanika sa sam da će umrijeti, mora umrijeti. I drugi ajet koji ukazuju na to, ali ne, oni kažu da je živ. Tako da je ustajanje to u smislu počasti, dolazi poslanik sa sledeme, bilo tijelom ili dušom, to je neispravno i čak bi moglo ući u širk, da Allah sačuva. Dobro, to je po pitanju ibadeta. Što se tiče običaja, primjer pranja ruku prije jela, primjer korištenja kašike, posude kad se hoće jesti i slično tome, ima li tu kakvih problema? Nema. Zašto nema problema? Zato što su to običaji među ljudima. Znači, hoćeš da jedeš grah, hoćeš da jedeš rižu, znači slobodno kaškom, viljuškom i tako dalje. Nema problema. To je vezano za običaje ljudi. Tako da nema problema po pitanju toga. Bilo bi problema po pitanju pranja, kako kažu učenjaci, pranja ruku prije jela. Ukoliko bi čovjek smatrao da je to sunnet i svaki put ode da opere ruke, znači prije jela, smatrao da je to sunnet, to bi bio problem. Jer to nije sunnet. Znači, ukoliko čovjek hoće da jede, evo sad mi ovako, evo makio nisam iz džamije, ali tako, neko donese ovdje sofru, neko odmah bismillah i počneš jesti. Zašto? Čiste ruke. Ako bi ustao maksus da smatram to sunnetom, to bi bila novotarija. Zato što nije došlo u sunnet. Ali ako bi čovjeku bile prljave ruke ili smatra da je negdje hodao i tako dalje, pa bi isprljavaju se ruke iz nekog razloga, onda ode i opere ruke zbog toga što su prljave, a ne zbog toga što smatra da je to sunnet. I treće, u sredstvima kako bi se ostvarili ciljevi islama. Primjer, da čovjek uči gramatiku arapskog jezika. Da bi se ostvarili cilj islama, da čovjek nauči suštinu vjere islama i da prenosi drugim ljudima. Kako ćeš bez gramatike arapskog jezika ili općenito bez arapskog jezika ne možeš ući u suštinu govora Allah dželešanu i sunneta poslanika sa sebe, zato što je na arapskom. Ili gradnje škola, ili gradnje nasprat škola za studente, za studentice, pisanje knjiga i slično tome, znači to spada u sredstva koja vode do ostvarenja cilja, kako bi čovjek naučio, pa da bi radio po tome što je naučio. To spada znači u sredstva i to nema problema nikakvih po pitanju novotarija, zato što nema veze sa ibadetom. Men ibteda fil islami bid'aten yaraha hasene فَقَدْ زَعْمَ أَنَّ مُحَمَّدًا صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ خَانَ الرِّسَالَ. Onaj ko uvede u islam neku novotariju i smatra je dobrom, misli da je to dobra. Kaže, takav smatra da je, ili misli, zastupa mišljenje da je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme pronevjerio emanet donošenja objave. Znači, nije Kur'an i sunnet, nije ljudima prenio kako je trebalo. I onda ima Malik proučio, kaže, lijenna Allaha yaqul, zato što je Allah uzvišeni kazao,
poznati ajet sure Al-Maide, ali tako spominjali smo više puta, el jeume ekmeltu lekum dinekum wa etmemtu alaikum ni'ameti wa raditu lekum islame dina. Treći ajet sure Al-Maide, znači danas sam vam upotpunio vašu vjeru i upotpunio sam blagodati prema vama na danu Arefata i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Posljednja godina kad je poslanik sa bio živ, nakon toga 2 mjeseca i nekoliko dana je još bio živ i preselio na ahiret. I to je zadnji ajet u vezi propisa koji je objavljen. Poslije toga su objavljeni samo neki ajeti koji nisu vezani striktno za propise. Do tog dana, znači šta je objavljeno od propisa, to je islam. I zato kaže Imam Malik, a prije toga i Šafija, znači ti uvedeš nešto u islam, neku novotariju i smatraš da je to lijepo. Hoćeš da kažeš da Muhammed s.a.v. nije prenio svoju poslanicu. Nije Kur'an prenio kako je pojašnjeno. A na tom istom hađu, na tom istom Arefatu kazao je ljudima, a spominje se da je 124 hiljada ashaba bilo prisutno tada, i kazao, ela hel belagt, zar vam nisam dostavio, lijep način, metod izražavanja poslanika s.a.v. Nije kazao, jesam li vam dostavio, ne, zar vam nisam dostavio. I svi ashabi kažu, bela ja Rasulallah, jesi Allahu poslaniče. Znači svi su ashabi, 120 i nekoliko hiljada potvrdilo da je dostavio poslanicu. I dođe neki novotar, dođe neki čovjek da ga Allah sačuva i uputi i kaže, ovo je lijepo. Pa čekaj, poslanik sam nije znao da je to lijepo, ashabi nije znao da je lijepo, niko ti kaže da je lijepo. Kako je lijepo? Pa da se vrati kako se boriti protiv novotarija, onako kako smo malo prije spomenuli, ispravnim slijedjenjem Kur'ana i Sunneta, kako su to činili ashabi, kako su činili to tabini, ostali učenjaci iz sljedećih pokoljenja i generacija, i čovjek uz Allahovu pomoć i milost neće imati problema sa novotarijama. Da nas Allah uzvišeni sačuva od toga. Ovdje još samo postoji po pitanju novotarija koji se spominju da su lijepe, događaj Omera radijallahu anhu, i time ćemo završiti inšallah, a to je kada je ušao u džamiju i vidio ljude kako su raštrkani, jedan klanja tamo, jedan vamo, dvojica tamo, trojica tamo. Govorimo o teraviji navečer, odnosno govorimo o kijamu lejlu, noćnom namazu u džamiji. I kazao je kako bi bilo lijepo kad bi se svi sakupili oko jednog imama i da klanjaju u džematu. I odredi 2 imama, jer je on bio halifa, Ubej ibn Ka'ba i Ebu Darda, radijallahu anhu, jer su on bili karije, učači. I ode. Nakon toga dođe sljedeće noći Omer radijallahu anhu i uđe u džamiju i vide jedan imam, ljudi se lijepo posafali, svi u džematu klanjaju. I onda kaže rečenicu, zbog kojih smo sve ovo spomenuli, ni'mel bida hadi, bida. Kako li je divna ova novotarija. I tu je sad problematika. Mnogi učenjaci su odgovarali zbog čega je Omer radijallahu anhu kazao to. Kako je to divna novotarija. Mnogi učenjaci kažu da je kazao to u jezičkom smislu, iako tu postoji problematika po pitanju jezičkog, ali spomenut ćemo jer su to učenjaci spomenuli da je tako. Šejh ibn Usejmin rahmetullahi alejhi spominje i kaže, nije potpuno to da se odgovori da je kazao Omer radijallahu anhu u jezičkom smislu. Zašto u jezičkom? Pa Arap na arapskom kazao, je tako? Ušao u džamiju i kazao to, mogu je kazati nešto drugo na arapskom. Nego on kaže da je to nesebije, da se to, ibn Usejmin rahmetullahi alejhi, kaže bida nesebije, znači pripisuje se, nesebije znači pripisivanje nečemu. Šta hoće da kaže ibn Usejmin, rahmetullahi, veliki učenjak ovog našeg stoljeća? Kaže ovako, za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme bila je, evo da kažemo ovako, ušao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u džamiju i klanjao teravih namaz. Teravih namaz se za Ramazan zove kijamul lejl ili noćni namaz. U Ramazan se on zove teravija, a to je u stvari noćni namaz. I klanjao ljudima koji je bio tu u džamiji, sabrali se i klanjali za njega noćni namaz. I završilo se, rasprostavila se priča među ashabima, sinoć smo klanjali i za Allahu poslanika sa u džematu noćni namaz. I svi čuju i pohrle u džamiju sljedeću noć. Sljedeću noć poslanik sa izađe, jer je on izlazio znači, iz svoje sobe odmah u džamiju. I izađe i puno se ljudi sabralo ashaba i svi klanjaju za poslanikom sallallahu alejhi ve selleme teravih namaz. Završi se to, ponovo se sutradan među ashabima proširi, kaže sinoć smo bili za Allahovim poslanikom i klanjali teravih namaz u džematu, odnosno klanjali kijamul lejl u džematu, i još više ashaba dođe treću noć, pun mesdžid. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem treću noć klanjao, četvrti dan, prema jednom rivajetu da je bilo samo 3 noći da je klanjao,
u džematu, još se više ljudi rasprostranji među ashabima, voljeli su Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači mnogo, koja je to počast sad, kad bi bio sad živ, subhanallah, čovjek, znači ostavi sav dunjalu da ode jedan namaz klanjati za njega i svi hoće da dođu. I dođoš i čekaj 4. noći. Tamo negdje do pred sabah nema poslanika, ne izlazi. I ko je šta se hurio, klanjao se sabah. Poslije pitaju, Allahov poslaniče, mi smo cijelu noć čekali, šta je bilo, nisi izašao, je li nešto bilo? Kaže, bojao sam se da vam ne bude propisano farzom, da teravija ne bude farz. I zato nije više izlazio. Nego je klanjao posebno, svako za sebe. Da skratimo priču. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio s ovog svijeta na ahiret. Klanjala se teravija posebno. Vrijeme Ebu Bekra, halifata njegovog, kako je bio halifa, 2 godine. Klanjalo se posebno teravija. Početak vladavine Omera, koji je došao posle Ebu Bekra, ali tako, klanjalo se posebno. Sve do ovog događaja koji smo malo prije spomenuli, kada je Omer kazao kako bi bilo lijepo da se ljudi saberu pa da ponovo se vrati onako kako je to bilo za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zbog čega? Zbog toga što sad ne postoji više mogućnost da se propiše teravija kao farz. Može da se propiše? Ne može, nema, Kur'an je završen, malo prije smo kazali, el jeume ekmeltu lekum dinekum, da je objavio Allah dželešanu na Arafatu. Znači, danas je usavršena vjera, gotovo, nema više vjere. Znači, za vrijeme Omera radijallahu anhu, nema više vjere, nema više propisivanja. Znači, sad možemo vratiti sunnet koji je bio prije. Znači, kako je se klanjalo za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ponovo možemo da se vratimo na to i da slijedimo taj sunnet. Pa je, kaže Ibn Usejmin, govorimo o tome, kako je kazao, objasnio šta znači riječi ni'mal bida hadihi, kako je divna ova novotarija. Ibn Usejmin, rahmetullahi alejhi, kaže, shodno tome pripisivanje nečemu, shodno tome da je taj sunnet, to djelo koje je bilo prisutno za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme, samo smo ga sad ponovo oživjeli. Pa je to oživljavanje sunneta koji su zamrli ili koji su bili napušteni po pitanju slijeđenja. To je, znači, od načina kako su to učenjaci spominjali po pitanju odgovora na to. Iako su mnogi kazali da je to kazao u jezičkom smislu, Allah uzvišen mi najbolje zna. I da razimiramo, znači, po pitanju novotarija i nećemo se više vraćati na to, a to je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da svaka novotarija vodi u zabludu i svaka zabluda vodi u vatru i da nema izuzetaka, pa čak ni ovih lijepih novotarija, a oni učenjaci od ehlu sunneta, a oni koji nisu od ehlu sunneta, nećemo se ni osvrtati na njih, ali oni učenjaci od ehlu sunneta koji su kazali da ipak postoji lijepa novotarija, pogriješili su u svome ičtihadu, u svom trudu da dođu do dokaza, kao što su mnogi drugi pogriješili u nečemu drugom. Imamo učenjaka koji su od ehlu sunneta pogriješili po temeljima vjeri, kao na primjer lijepa imena Allaha dželešanu i njegova svojstva. Neću vam spominjati imena da vam to ne učinim lošim ukoliko niste u stanju da to razumijete. To su veliki učenjaci od ehlu sunneta koji su pogriješili po tom i tom pitanju, a šta te kaza za nekog drugog? Znači, pogriješio u tom ičtihadu, u tom svom trudu da dođe do istine i nećemo ga slijediti slijepo, nego slijedimo druge učenjake koji su ih popravili, ispravili im tu grešku. Jer isto imam Šafija, ima grešku, ima Malik, ima grešku, ima Ahmed, ima Ebu Hanife, svako mora imati grešku, a kamoli neko ko je mimo njih. Molim Allah dželešanu da nam podari hajra i da se okoristimo po pitanju onoga što smo naučili, da nas sačuva od onoga što nije dobro, da nas sačuva od novotarija i puteva koji vode prema njima. Sallallahu alejhi ve sellem ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.